Dobitnici ovog priznanja po izboru Direkcije za izbor najmenadžera BiH Jugoistočne i Srednje Evrope su i direktor trgovačkog lanca Konzum David Dolinar, direktor Petrol BiH Oil Company Uroš Bider i direktor javnog preduzeća Šume Republike Srpske Predrag Đurić. Nagradu za životno djelo Zlatni globus usvojili su i generalni direktor BiH Telekoma Nedžad Rešid Begović i direktor kompanije Unix Ginex iz Goražda Jusuf Hubjer. Dobitnici zlatne plakete u oblasti medicine su direktor specijalne bolnice Centar za srce iz Tuzle Emir Kabil, direktor poliklinike sa dnevnom bolnicom iz Matuzića Emir Čabrić, direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona Senajd Begić i osnivač kompanije Flora iz Sarajeva Mehmed Alija Žmirić. Najbolji načelnici opština u ovoj godini su gradonačelnik Zenice Husein Smajlović, načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić, gradonačelnik Bihaća Emdžad Galijašević i načelnik opštine Iliđa Senajd Memić. Ovu nagradu smatram i prihvatam kao, da kažem, nagradu i upravi i mom timu koji je zajedno sa mnom podnio, da kažem, mnogo tereta i da bi ostvarili ono što je danas žitopromet. Jer vidite jednu stvar, ako od uprave ne dobijete adekvatne i rezonske zahtjeve, ako nemate to s kime da provedete, ako okruženje vas ne razumije, onda ništa od toga nećete uspjeti. Nova banka dobitnik je priznanja za banku decenije, a njen direktor i predsjednik uprave Milan Radović proglašen je za najboljeg menadžera decenije u oblasti bankarstva u BiH. Odluka je, kako se ističe, donesena i na bazi uspješnosti vođenja nove banke, poštovanja standarda kvaliteta, stručnosti, organizovanosti posla te popularnosti kod poslovnih saradnika i klijenata. Ovo nije samo priznanje za mene, ovo je priznanje za sve zaposlene. I veoma važno je da reći da jednostavno zalaganjem svih nas i menadžmenta i zaposlenih u banci došli smo do rezultata koji su najbolji od kad banka postoji. Ove godine banka ima bruto dobit bolju za 40% nego prošlu godinu, znači 2013. Priznanje za najinstitut dobio je Veterinarski institut dr. Vaso Butuzan iz Banja Luke, a njegov direktor Drago Nerić dobitnik je priznanja najmenadžer u oblasti nauke. Priznanje za oblast sporta uručeno je muškoj rukometnoj reprezentaciji BiH, njenom selektoru Draganu Markoviću i generalnom sekretaru Rukometnog saveza Smaji Karačiću. Dame i gospodo,